Izložbena sala Doma kulture u Bačkoj Topoli prostor je gde se od 31. maja održava tematska izložba elektronike i telekomunikacije pod nazivom Putuj sa nama svetlosnom brzinom. Izložba radioamaterizma promoviše tehničko nasljeđe koje na ovom području traje već 77 godina. Oni uređaji koji su ovdje i može se ovdje vidjeti, to su sve rad naših članova. Konstruktorski rad, to jako mnogo pomaže omladini, jer oni koji su opredelili za srednju školu, za digitalizaciju ili za kompjutersku tehniku, oni već imaju ti određeno predznanje i koji će im pomoći da shvate gradivo u srednjoj školi, kao i još da dopune ono što nisu naučili. A ovo je jako dobar osnov za decu, jer u školama, nažalost, danas mogu da kažem da mnogo gradiva izostane koji bi trebalo da bude i takav da pojasni ovu tehnologiju. Amateri prate i savremene tokove. Početkom godine boravili su u Budimpešti na jednom stručnom skupu povodom priprema za lansiranje MSC 100 satelita 8. juna. Zadatak radioamatera bit će prikupljanje podataka emitovanih ka zemlji i stvaranje opsežnih i kvalitetnih baza informacija u cilju daljih istraživanja. Izložba je otvorena do 3. juna. Povodom odluke Vlade Republike Srbije da se školska godina završi 6. juna, Ministarstvo prosvete je saopštilo da će školama danas biti prosleđen odgovarajući dopis. Vlada je usvojila juče zaključak kojim se školska 2022/23 godina za sve učenike osnovnih i srednjih škola u Srbiji završava 6. juna i naložila Ministarstvu prosvete da preduzme radnje iz svoje nadležnosti u cilju njegove realizacije. Ministarstvo prosvete i školske uprave bit će na raspolaganju upravama škola za pojašnjenja, dodaje se u saopštenju. Ministarstvo je napomenulo da će o svim promjenama u školskom kalendaru škole obavestiti roditelje i učenike putem redovnih kanala komunikacija. Vlada Srbije je juče saopštila da je zbog tragedija koje su duboko pogodile čitavo društvo donela odluku da se školska godina završi 6. juna u svim osnovnim i srednjim školama u Srbiji, a da škole mogu da nastave da rade do 20. juna za učenike koji to žele. Osnovna ogledna škola Vladislav Ribnikar će ostati škola. Ona će biti rekonstruisana i tokom procesa rekonstrukcije bit će izgrađen memorijalni deo u znak sećanja na decu i školskog čuvara koji su svakog dana u toj školi pokazivali izuzetnost, piše u saopštenju vlade. Ministarstvo rudarstva i energetike objavilo je javni poziv za jedinice lokalne samouprave i gradske opštine u okviru novog programa za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova. Omogućeno je da građani koji se opredele za više mera energetske efikasnosti u svojim domaćinstvima kroz subvencije mogu da pokriju i do 65% troškova investicije, rekla je ministarka Dubravka Đedović. Tokom 5 godina, koliko je planirano da traje novi program, očekuje se da će oko 50.000 domaćinstava moći da dobije subvencije, saopštilo je Ministarstvo rudarstva i energetike. Sve lokalne samouprave koje ispune uslove moći će da učestvuju u programu, a novina je da će javni poziv biti otvoren tokom cele godine, kako bi građani mogli u svakom trenutku da se prijave, istakla je ministarka Đedović. Isplata majskih penzija za korisnike iz kategorije samostalnih delatnosti počela je danas, objavio je Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje. Vojni i poljoprivredni penzioneri majske čekove mogu očekivati od 6. juna, a korisnici iz kategorije zaposlenih od 10. juna. Iznosi na čekovima bit će isti kao i prilikom prethodne isplate.
Sve pušače u Republici Srbiji 1. jula očekuje novo drugo poskupljenje u ovoj godini i to najverovatnije za standardnih 10 dinara po paklici. Razlog za to je akcizni kalendar koji je usvojen krajem 2020. godine po kome na početku svakog januara i jula cigarete poskupljuju zbog uvećanja specifične akcize od 1,5 dinara i to sve do 2025. godine. Uz nju se na cenu cigareta zaračunava i proporcionalna komponenta ovog nameta od 33%, koja ostaje i u narednom periodu ista, a na sve to se dodaje i PDV. Zbog svih tih nameta proizvođači povećavaju cenu za 10 dinara, što znači da će ljubitelji duvanskog dima nakon julskog poskupljenja u zavisnosti od marke izdvajati od 320 do 610 dinara po paklici. Od tog novca u budžet bi trebalo umjesto sadašnjih 82,75 da se slije 84,25 dinara po paklici. Priprema i kontrola ispravnosti poljoprivredne mehanizacije koja će učestvovati u predstojećim žetvenim radovima na području opštine počinje u ponedjeljak 5. juna po utvrđenom rasporedu Opštinskog vatrogasnog saveza Bačka Topola. Pregled mašina i odgovarajućih aparata za gašenje požara obavljaće se u svim mesnim zajednicama po unapred određenim terminima. U Bačkoj Topoli, u vatrogasnom domu od 7. do 16. juna od 8 do 14 časova. U Staroj Moravici također u vatrogasnom domu 5. i 12. juna od 8 do 13 časova. U Pačiru u vatrogasnom domu 5. juna od 13 do 16 časova i 30 minuta. Salaši na Bečajskom putu 6. juna od 8 do 12 časova. U Njegoševu kod zgrade AD Njegoševo od 6. juna od 12 do 13 časova, na Srednjem Salašu ispred doma 7. juna od 11 do 12 časova, u Novom Orahovu ispred vatrogasnog doma 7. juna od 13 do 18 časova, Svetićevo i Utrine ispred prodavnice u Svetićevu 8. juna od 11 do 12 časova, u Gunarošu u dvorištu vatrogasnog doma 8. juna od 13 do 18 časova, u Gornjoj Rogatici ispred mesne zajednice 9. juna od 8 do 9 časova, u Bačkom Sokolcu također ispred mesne zajednice 9. juna od 9 do 10 časova, u Tomislavcima ispred mesne zajednice 9. juna od 10 do 11 časova, u Karađorđevu ispred mlekare 9. juna od 11 do 12 časova, u Malom Beogradu ispred prodavnice 9. juna od 12 do 13 časova, a u Bajši u vatrogasnom domu također 9. juna od 14 do 17 časova. Pregled mehanizacije koja nije pregledana u gore navedenim terminima može se obaviti u Bačkoj Topoli u prostorijama vatrogasnog doma svakog radnog dana od 12. do 16. juna u vremenskom periodu od 8 do 14 časova. Uz ugovor o pregledu mašine dobija se i nalepnica Žetva 2023. Manifestacija Dečiji dan ove godine će se održati u subotu 3. juna na manifestacionom trgu u Bačkoj Topoli. Prijavljivanje učesnika počinje od 14 časova, a svečano otvaranje zakazano je za 15 časova. I ove godine deca će u registracionom šatoru dobiti pasoš za sakupljanje pečata i početni paket. Ove godine pečati se mogu prikupiti na 17 lokacija, a dobijaju se nakon izvršenih zadataka. Mališani će dobiti poklon i nakon 7 prikupljenih pečata. Brojne organizacije i institucije su se priključile ovoj manifestaciji, te će se pečati sakupljati na štandovima Doma kulture, Poljoprivredne škole, Ekološkog društva Arkus, Humanitarnog društva Betežda, Izviđačkog odreda Petefi Šandor, Osnovne škole Čak i Lajoš, Osnovne škole Nikola Tesla, na stazi sa preprekama kod Bačkotopolskog Crvenog krsta, predškolske ustanove Bambi, Komi kluba za streličarstvo, Udruženja velikih porodica, Bačkotopolske muzičke škole, turističke organizacije opštine Bačka Topola, kao i TSC-a. Jedan od ciljeva manifestacije je da se deca zabavljaju i igraju, a sve igračke i igre na trgu mogu besplatno da se koriste. Organizator manifestacije je Udruženje Porodično stablo, a glavni pokrovitelj je lokalna samouprava opštine Bačka Topola.
Obeležavanje 79. godišnjice deportacije bačkotopolskih Jevreja održat će se u nedjelju 4. juna u 11 časova na jevrejskom groblju u Bačkoj Topoli u ulici Široka na broju 17. Organizatori manifestacije su Muzej opštine Bačka Topola i Udruženje građana Film Muzej. Ukoliko želite da položite venac, možete se javiti putem mail adrese topmuz@gmail.com ili na broj telefona 061 137 8448. Iz mesne zajednice Bajiša upućuju srdačan poziv na proslavu Dana sela, koja će se održati 10. juna u dvorištu mesne zajednice. Program predviđa od 16 časova svečano otvaranje Dana sela. Nakon otvaranja slijedi dodela poklon paketa novorođenčadima u 2022. i 2023. godini. Potom i nagrađivanje davalaca krvi iz Bajiše, a od 17 časova kulturni program, nastup plesnih grupa, amaterskih pevača i muzičara. Zatim od 18 časova druženje uz grupu Meloditon iz Bačke Topole. Junski program iz Majevih dečijih igara održat će se naredne nedelje 66. put u Novom Sadu i mestima na teritoriji grada. Slogan ovogodišnje manifestacije je Zmajev stih "Svaka zvezda ima svoga puta". Učešće u festivalskim programima koji će biti realizovani od 5. do 11. juna uzet će više od 4.000 dece i mladih sa svojim mentorima, a više od 100 različitih umetničkih sadržaja bit će prezentovano na mnogim gradskim lokacijama. U festivalskim dešavanjima učestvovaće i polaznici škole baleta iz Bačke Topole 7. juna. 19. dan sela i 20. dani Feketićke višnje ove godine će se održati od 8. do 11. juna. Organizatori su i ove godine spremili šaroliki program, te će svi posetioci ove manifestacije u četvrtak 8. juna moći da isprate karnevalsku šetnju predškolaca od 10 časova. U petak 9. juna na rasporedu je izložba radova članova Udruženja za zaštitu majke i dece Izida pod nazivom Paleta boje. Svečano će se otvoriti u 16 časova i 30 minuta u pozorišnom holu. Od 17 časova u pozorišnoj sali održat će se koncert polaznika Bačkotopolske muzičke škole, a od 18 časova i 30 minuta slijedi svečano otvaranje izložbe ručnih radova u velikoj sali Doma kulture u organizaciji Mađarskog udruženja za negovanje i očuvanje lokalne istorije Feketić. U subotu, 10. juna, celodnevni program Feketić i višnja obuhvatit će predstavljanje proizvoda od višnje, meda i lokalnih proizvoda, izložbu ručnih radova, izložbu likovnih radova i literarnih sastava, konkursa Moje selo i višnja na terasi Doma kulture. Svečano otvaranje manifestacije zakazano je za 9 časova, a subotnji program se završava u 22 časa vatrometom. Posljednjeg dana manifestacije, tačnije u nedjelju 11. juna, u 9 časova i 30 minuta održat će se praznično bogosluženje u Reformatskoj crkvi u Feketiću. Turnir u rvanju je na programu od 11 časova i 30 minuta, a dane Feketićke višnje zatvorit će predstava na srpskom jeziku koja će se odigrati u pozorišnoj sali od 19 časova. Organizaciju ove godine nose Savet mesne zajednice Feketić, Društvo za razvoj okoline i zajednice Zöld Dombok, kao i Mađarsko udruženje za negovanje kulture i očuvanje lokalne istorije Feketić. Danas tokom dana promjenjivo i nestabilno, povremeno sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom, koji će biti izraženiji u drugom delu dana. Lokalno se očekuju grmljavinske nepogode sa jakim pljuskovima za kratko vrijeme, gradom i kratkotrajno jakim vetrom u zoni pljuska. Vetar slab, promjenjiv, najviše dnevne temperature od 23 do 27 stepeni. Slično vrijeme očekuje nas i za vikend. U subotu promjenjivo i nestabilno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom, češćim u drugom delu dana, i to uglavnom južnije od Save i Dunava. Vetar će biti slab i umeren, severni i severoistočni. Najniže temperature u subotu beležit će od 12 do 16 stepeni, a najviše dnevne od 22 do 25 stepeni. U nedjelju promjenjivo i nestabilno, sa lokalnom pojavom kiše i pljuskova sa grmljavinom. Vetar slab i umeren, istočni i jugoistočni. Najniže temperature od 12 do 16, a najviše dnevne u nedjelju će se kretati od 23 do 26 stepeni.